danas slavimo jedno posebno veče, veče kada je zemlju pokodio najdraži gost koji je ikada i bio na zemlji, a to je niko drugi do sam Gospod Isus Hristos. On se rodio kao detence da bi eto doneo radost svoj deci na ovome svetu. On se rodio kao sin čoveči da bi doneo radost svim ljudima i svakom čoveku na ovome svetu. Bog je postao čovjek i to je u stvari ta radost koju mi danas osjećamo. To je ono čemu se mi veselimo, jer Bog je postao čovjek iz ljubavi prema čovjeku i prema svetu. Ne zato što je on morao da se rodi i da bude na ovom svetu, nego i svoje slobode zbog toga što je voleo i voli čovjeka i ovaj svet koji je stvorio. No on je očekivao i od čovjeka samog da pokaže ljubav i slobodu u tom smislu da tu ljubav prihvati. I to je zaista čovjek i učinio u ličnosti Presvete Bogorodice, odnosno Presvete Djeve Marije. Jer njoj Bog kaže u Svetom pismu: hoćeš li ti da rodiš preko Arhangela Gavrila Sina Božeg i Sina Čovečeg? A ona iz ljubavi prema Bogu kaže: ja sam sluškinja Gospodnja i ja sam spremna da rodim Sina Božeg, odnosno Gospoda Isusa Hrista, našeg Spasitelja. Tako i mi isto ove večeri treba da odgovorimo na Božju ljubav i da i mi izaberemo Boga. Da li ćemo da budemo sa Bogom ili nećemo da budemo sa Bogom? Da li hoćemo da se sjedinimo sa Bogom ili ne želimo da se sjedinimo sa Bogom? A to je naša sloboda, to je ono po čemu nas je i Bog stvorio i po tome smo mi i ikone i slike Boga živoga na nebu. Svima želim najlepše u novoj godini, u 2023. godini, pre svega mnogo mira, da se setimo one poruke, odnosno pesme anđelske, kada se Hristos rodio, kada su anđeli pevali slava Bogu na visini, na zemlji mir među ljudima dobra volja. Ovom svetu zaista potreban je i mir, potrebna je i dobra volja. Nadamo se da će zaista tako i biti i da će 2023. godina biti mnogo bolja nego što je bila ova 2020. Želim svima nekaj blagosloveno badnje večer i naravno onim pozdravom koji se pozdravljamo na Božić, mir Božji, Hristos se rodio.